Put oslobođenja, put povjerenja. Federalni sindikat hemije i nemetala nije zadovoljan prijedlogom zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Kažu da prijedlog iz nacrta zakona ne doprinosi rasterećenju privrede i ide direktno na štetu radnika u realnom sektoru. Poručuju, ako federalna vlada ne prihvati njihove prijedloge, organizovat će masovne proteste ispred federalne vlade u Sarajevu. Zakon o doprinosima za sindikat je neprihvatljiv iz sljedećeg razloga. Zato što dodatno opterećuje radnike. Do sad smo imali obaveznu uplatu doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje 17% iz bruto plate. Novim nacrtom je predviđeno da radnik plaća 18,5%. Kad bi gledali sve ove zakone koji ni jedan, čini mi se, ne ide u prilog realnom sektoru, svi koji su donešeni i od zakona o radu pa i ovaj zadnji zakon o PIV, mislim da je tu najviše oštećen realni sektor i prije svega oni ljudi koji će sutra krenuti u mirovinu. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.